Dragan Lukač prvi put govori za Face. 8000 policajaca RS-a bit će naoružano dugim cijevima. Dodik će zaposliti još 500 policajaca. Oruđe i oprema kupuje se od Rusa. Dragan Lukač, entitetski šef policije, neće da govori o naoružavanju. Dodik je taj koji je to obećao, planirao i kupuje. Za CD Lukač odgovara na nekoliko vrlo važnih pitanja. Moje prvo pitanje bi se odnosilo na zakon o MUP-u RS-a koji je poprilično digao veliku prašinu ne samo u RS-u nego i u BiH. Opozicija jednostavno priča političku priču, politizuje tu situaciju i pokušava da narodu u Republici Srpskoj kaže da je neko prodao nacionalne interese u Republici Srpskoj prihvatanjem popisa stanovništva iz 1991. bez obzira što to piše i u našem ustavu i što je to još uvijek odredba koja nas nalazi. Zašto to opoziciji smeta? Zar nije regularno da se poveća broj uposlenih Bošnjaka i Hrvata u MUP-u RS-a? Gledajte, zašto smeta? Upravo ovo što sam pričao, da se pravi politizacija i da se narodu prodaje priča o izdaji nacionalnih interesa, što kod mnogih ljudi prolazi. Već sam rekao, to nema veze sa realnošću. MUP RS-a nije ekskluzivno pravo Srba da budu samo Srbi uposleni u toj instituciji. Svakako. Opozicija koristi tu priču, izlazi pred javnost sa pričom kako ćemo mi sada da otpuštamo Srbe da bi zapošljavali Bošnjake. Što je apsolutna laž. Između ostalih, još jedna laž je priča o nekim većim ovlaštenjima predsjednika Republike. Ovlaštenja predsjednika Republike u suštini nisu nikakva ovlaštenja. U jednom članu piše da nadzor nad radom Ministarstva unutrašnjih poslova ima predsjednik Republike, Narodna skupština, vlada i na kraju građani. To je član koji nije promijenjen ni zarez. I u zakonu 2012. prilikom izmjena, ni u zakonu 2003. prilikom izmjena, ni u zakonu 1998. godine. Ali pozicija opet pravi priču za narod da je neko sada zakonom novim htio predsjedniku Republike da da ovlaštenja da on upravlja MUP-om, kontroliše MUP i govori policiji šta će da radi i tako dalje, što apsolutno nema veze. Kako ste doživjeli hapšenje petorice policajaca, koji je to bio šamar i sramota za MUP RS-a? Svakako da mi je kao čovjek koji je nekad bio i komandant specijalne jedinice duži vremenski period, više godina, žao, krivo ili već ne znam kako to da nazovem, da se u redovima takve jedne elitne jedinice pronašlo nekoliko pojedinaca koji su se okrenuli kriminalu. Ovo je stvarno jedan presedan koji je vrlo loš. Prve informacije su procurile u jedinici upravo među njima, jer su ljudi s kojima se svaki dan druže primijetili da se drugačije ponašaju, da nešto nije u redu. Kad smo došli do tih prvih informacija, provjerili smo gdje su se nalazili taj dan, nisu bili u bazi. To nam je bilo dovoljno da krenemo dalje u istragu i na kraju da dokažemo da su učestvovali u tom krivičnom djelu i da ga riješimo. Očistit ćemo sve jednog za koga budemo imali bilo kakav podatak da je uradio bilo kakvo krivično djelo. Sigurno nikom neće biti oprošteno. Sve ćemo ih smjestiti tamo gdje im je mjesto, kao i svakom drugom običnom kriminalcu. Jeste li svjesni da ćete tim takvim potezima biti na udaru onih koji ne rade po zakonu i koji su se ogriješili u zakon unutar ministarstva? Pa svakako, nije mi prvi put i ne preporučujem im da se puno bore sa nama, sigurno će izgubiti jer mi nećemo odustati od te borbe. Kako se obračunati i kako riješiti problem uposlenika MUP-a RS-a koji su počinili krivično djelo ratnog zločina? Bivši pripadnici. Pa i bivša ima i sadašnji. Uglavnom su to bivši pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova koji su u godinama rata, da li kroz rezervni sastav ili na neki drugi način, došli u Ministarstvo unutrašnjih poslova. Činjenica da je određen broj tih ljudi osumnjičen za krivično djelo ratnog zločina. Niko od njih nema nikakvu zaštitu što se tiče Ministarstva unutrašnjih poslova. Nemam nikakvog razloga da krijemo bilo koga. Svi koji su učinili bilo kakav ratni zločin treba da odgovaraju za njega. I mislim da tu nema nikakve dilema i takve dileme nema niko u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ali kako objašnjavate onda činjenicu da u većini slučajeva, recimo u Srebrenici, majke Srebrenice, ljudi koji su se vratili tamo kažu da još uvijek u MUP-u rade ljudi koji su činili ratne zločine?
Gledajte, ja ne mogu da pričam sada o nekom subjektivnom osjećaju. Govorimo o Prijedoru, govorimo o svim ovim većim mjestima. Da li ti ljudi stvarno znaju ili su bili prisutni kada je neko od tih ljudi izvršio ratni zločin? Ja sam siguran, ako je to tako, da su oni već do sada trebali da budu uhapšeni, trebali da budu procesuirani, da budu zatvoreni. Ako nisu bili, vjerojatno će biti u budućem periodu. Da li ste ikad pogledali spisak koji je sačinila komisija kada je u pitanju genocid u Srebrenici? Na tom spisku ima poprilično velik broj ljudi koji su u MUP-u. Ja sam imao prilike da pogledam taj spisak letimično. Mnoge desetine tih ljudi ne znam. Ne znači mi njihova imena apsolutno ništa. Ne znam čak ni da li su bili u Ministarstvu unutrašnjih poslova uopšte. Ili ih oni znaju na osnovu toga što su iz istog grada ili su možda imali pristup nekim podacima da su vidjeli spiskove pa su ih skinuli i stavili na te spiskove. Te činjenice mi stvarno nisu poznate, ali evo, sve od do sada što sam rekao, Ministarstvo unutrašnjih poslova stoji na raspolaganju svim institucijama u Bosni i Hercegovini koji se bori protiv takvih stvari i koji procesuiraju ratne zločine, da im pomognemo u svemu tome i da se to stvarno očisti. Ministre, kada bi vam došao nalog tužilaštva BiH da hapsite nekog od lidera u RS-u, da li bi MUP RS imao snage da to uradi? Ovo je hipotetičko pitanje. Bi li MUP imao snage da uhapsi nekog od lidera u RS-u? Svakako da niko se ne može da odupre snazi Ministarstva unutrašnjih poslova da bude uhapšen. Ako ćemo da izvršimo nalog koji je u skladu sa zakonom. Svako ko hoće u Republici Srpskoj da provede zakon, da uhapsi bilo koga ko je izvršilac, bilo kog krivičnog dijela, zajedno i u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, imaće našu pomoć, imaće svu našu i ljudsku i materijalnu i tehničku podršku da se to završi na jedan zakonit način bez bilo kakvih spektakularnih. Pa bio to i predsjednik Dodik. Mislim da ovo što sam rekao se odnosi na sve one koji su napravili neko krivično djelo.